Članovi sportskog ribolovnog udruženja Riba iz Bijeljine sproveli su danas tradicionalnu akciju pripremanja ribe i riblje čorbe povodom vaskršnjih praznika za socijalno ugrožene građane. Obroci su obezbjeđeni za 260 građana i dopremljeni su uz pomoć Crvenog krsta na adrese onih koji su korisnici narodne kuhinje. Čitava akcija se odvija uz organizaciju i uz troškove našeg udruženja i jedina, da kažem, sponzor jedini koji nam je pomogao u čitavoj aktivnosti je gospodin Zupur Milenko, vlasnik firme Globus, i ovom prilikom želim da se zahvalim na njegovoj pomoći koja se ogledala i kako u materijalnom dijelu, tako i u tehničkoj podršci, jer vidite ovdje ovo sve što vidimo u okruženju, sve se na to odnosi. Mi ovom akcijom kojom se mi kao članovi udruženja izuzetno ponosimo, želimo prije svega da našim najugroženijim ili najsiromašnijim sloju naših građana Semberije upriličimo i uljepšamo ove praznične dane i nadamo se, ako i malo uljepšamo, to im će naše zadovoljstvo biti potpuno i mi ćemo ovu akciju smatrati veoma uspješno. Meni je zadovoljstvo što sam dio ove akcije, humanitarne akcije koju organizuje naše udruženje, odavde iz Bijeljine, udruženje ribara. I svake godine mi, da kažem, od kad se to organizuje, na neki način učestvujemo u pomoći, u organizaciji ovog skupa. Kažem, zadovoljstvo nam je što možemo da priuštimo ovakvu jednu podršku i pomoć u ovakvoj jednoj lijepoj akciji. Naime, nije lijepo što imamo socijalno ugrožena lica, ali šta je tu je? Kad već imamo, da kažemo, takvu kategoriju, onda je ovaj sigurno gest jako dobar i dođe humanost do izražaja. Kažem, meni lično je zadovoljstvo ako nađem opravdanost u jednoj ovakvoj akciji, ako znamo kome pomažemo i na koji način. Uvijek ćemo se pridruživati ovakvim akcijama i kažem, imam običaj da kažem, možda je zadovoljan onaj koji prima pomoć, ali je sretan onaj koji je u prilici da pomogne nekom. Ferid Mujagić, član udruženja Riba, ističe da mu je zadovoljstvo da učestvuje u akciji i da se unazad par godina rado odaziva svim aktivnostima vezanih za humanost. Meni je velika čast zato što je pozvao i to je već postalo tradicionalno, jer tu smo svake godine, jedino nismo ove dvije unazad godine zbog COVID-a. To nas je malo pometalo, eto sad je ponovo to krenulo, organizovalo smo se i tako. Iz udruženja pozivaju i ostale privrednike da se uključe u ovakve humane aktivnosti da bi praznici bili ljepši i za one građane koji nisu u mogućnosti da obezbijede sebi osnovne životne namirnice. Njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije, služit će danas na Veliki petak u Bijeljinskom hramu Svetog Georgija. Služba počinje u 20 časova, rečeno je u eparhiji Zvorničko-Tuzlanskoj. Vladika Fotije će na Veliku subotu sa početkom u 9 časova služiti u hramu Svetog Pantelemona u Bijeljini. Episkop Zvorničko-Tuzlanski će vaskršnju liturgiju služiti u Sabornoj crkvi u Bijeljini od 5 časova. 22-godišnjoj trudnici koja je juče zbog životno opasne komplikacije helikopterom prebačena iz Bijeljine u Banja Luku, urađen je hitan carski rez, a pacijentkinja i novorođenče su za sada dobro, naveli su iz Bijeljinske bolnice Sveti Vračevi. Na Facebook stranici bolnice su naveli da im je suprug pacijentkinje potvrdio da je dobio sina i da se njegova supruga za sada osjeća bolje. U boračkom naselju u Amajlijama kod Bijeljine u toku je izgradnja društvenog doma, a vrijednost radova je oko 150.000 konvertibilnih maraka, rekao je gradonačelnik Ljubiša Petrović. Petrović je naveo da će izgradnja biti 100% finansirana iz gradskog budžeta, te da će mještanima biti napravljene prostorije za okupljanje, druženje, ali i prodavnica.
Ujutru umjereno do pretežno oblačno uz povremeno slabu kišu na jugu i zapadu, u ostalim predjelima uglavnom suvo. Tokom dana prijatno toplo uz sunčane periode i promjenljivu oblačnost. Kratkotrajna kiša će padati ponegdje na sjeveru i istoku, a na jugu i zapadu će doći do razvedravanja. Kasnije popodne i uveče pretežno vedro u većini predjela. Vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni. Minimalna temperatura vazduha od 6 do 12 stepeni, a u višim predjelima od 3 stepena Celzijusova. Maksimalna temperatura vazduha od 16 na jugu zapadu do 23 na istoku, a u višim predjelima od 11 stepeni Celzijusovih.